Ćao, moje ime je Damjan Tadić i ja sam muzički urednik u Take It or Leave It Recordsu. Ovo je moj kolega i prijatelj Danijel Mitrović, vama poznatiji kao De Niro. Nas dvojica zajedno držimo muzički studio Asfalt. Prošle godine smo spremili jedno iznenađenje, kompilaciju Četvrti talas, na kome se našlo mnogo izvođača sa prostora bivše Jugoslavije u rap i regije muzici. Ove godine nastavljamo tradiciju, objavljujemo konkurs za Peti talas. Zanima vas ko se može prijaviti i do kad? Na konkurs se mogu prijaviti svi rap i regije izvođači sa prostora bivše Jugoslavije do 30. maja 2014. Potrebno je da vaš demo snimak, nije bitno kakvog produkcijskog kvaliteta, pošaljete na mail adresu rapcartel@tiolirec.com. Najbitnije od svega je da beat bude autorski. Ukoliko nemate autorski beat, tačnije matricu, mi ćemo vam postaviti na naš oficijalni YouTube kanal 3 snipeta po 10 matrica, od kojih ćete sigurno naći odgovarajući. Ukoliko vam se neki svidi, kontaktirajte nas na telefon 064 2244 002 i dobit ćete sve potrebne informacije. Sve ostalo na našem web sajtu. Dakle, Peti talas, prijave do 30. maja, disk kao i ovaj Četvrti talas izlazi do kraja juna. Šaljite